23. maja 1970. naši košarkaši su prvi put postali šampioni sveta pobedom nad reprezentacijom Sjedinjenih Američkih Država. 6 poena na ovom meču je postigao centar našeg tima Trajko Rajković. Narednog dana u rezultatski nebitnom duelu sa Sovjetima Rajković je postigao čak 14 poena. Ispostavit će se posljednjih u karijeri, jer je 3 dana kasnije, 27. maja 1970. prestalo da kuca srce ovog sjajnog čoveka. Danas jedna uličica na Bežanijskoj kosi nosi ime po Trajku Rajkoviću, legendi OKK Beograda i košarkašu koji u temelje zemlje košarke ugradio olimpijsko srebro iz Meksika, 2 evropska srebra i bronzu, 2 svetska srebra i prvu titulu šampiona sveta za našu košarku.